Članovi reprezentacije u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom ostvarili su veliki uspeh na svjetskom prvenstvu u Španskoj Granadi. Osvojene su 4 medalje i to jedna zlatna i 3 bronzane. Borislava Perić, Ranković i Nada Matić su svjetske prvakinje u konkurenciji parova. Bronzanu medalju osvojila je Nada Matić u pojedinačnoj konkurenciji, a u konkurenciji mešoviti dublovi bronzu su osvojili Borislava Perić, Ranković i Mladen Ćirić, kao i Nada Matić i Mitar Palikuća. Svi osvajači medalja su iz Novog Sada i članovi su klubova Spin i Tvrđava, a deo reprezentacije su učinili i takmičari kluba Neos. Za njih je juče u gradskoj kući upriličen svečani prijem, a uspehe su im u svoje ime i u ime sugrađana čestitali gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić i član gradskog veća za sport i omladinu Ognjen Cvjetićanin.